Da bi firme mogle da učestvuju na tenderima i poslije 1. jula, vlasnici i direktori moraju do tog datuma da dostave čak 5 uvjerenja da nisu osuđivani za razna krivična djela. Ovu dokumentaciju, na osnovu Zakona o javnim nabavkama koji je usvojen u decembru mjesecu prošle godine, traži Agencija za privredne registre, a izdaje sudovi i poreska uprava. Zbog prikupljanja rješenja ovih dana su se ispred sudova stvorili veliki redovi. S obzirom na to da je do isteka roka ostalo još svega 5 radnih dana, mogu se očekivati još veće gužve. Oni koji ne dostave dokumentaciju bit će ispisani iz registra ponuđača APR-a. Od 12.878 registrovanih ponuđača, dokumentaciju je novim propisom uskladilo samo 1.817 njih. Privrednici se nadaju da će rok biti produžen, ali u Agenciji za privredne registre ističu da oni ne odlučuju o produžetku roka jer nisu nadležni za izmjene zakona. Privrednici koji ne stignu da prikupe svu dokumentaciju do 1. jula ne treba ipak da brinu. U Agenciji za privredne registre kažu da je važno da predaju papire koje sakupe. Ukoliko je dokumentacija nepotpuna, ponuđači će dobiti novi rok od 8 dana za postupanje po tom zahtjevu u kojem treba da dopune dokumentaciju, objašnjavaju u APR-u. Ponuđači koji se ne usklade će biti brisani iz registra po službenoj dužnosti, međutim odmah nakon toga mogu podnijeti zahtjev, odnosno registracionu prijavu za ponovni upis u registar ponuđača. Naknada za registraciju ponovnog upisa je 1.500 dinara.